17. put za redom deca i odrasli sa mentalnim smetnjama učestvuju u Eko kampu u Srbobranu. Zatekli smo ih u sekciji Pokaži mi šta znaš, gde su učestvovali u pevanju i tako pokazali svoje talente. Meni je ovdje prelepo vreme, imam cijelo društvo. I kako provodite vreme ovdje? Pa super, igrajući se, družići se i tako. Lepo mi je na Eko kampu, fantastično se osjećam i lepo se provodim. Evo moj volonter Boki, najbolji na svetu. Moj najbolji drug i njegov brat Pavle. Štićenicima udruženja Biser koji borave u Eko kampu, podršku su dala i deca osnovnoškolskog uzrasta iz Srbobrana. Zajedno se druže, pevaju i učestvuju u sportskim aktivnostima koje se održavaju na vašarištu. Dobro je, tu vidim svaki dan sa drugarima ovdje u ovaj Eko kamp i družimo se svi zajedno. Šta ti je najzanimljivije tokom dana ovdje? Pa isto koji imam drugu, sportski dane. Kroz širok spektar organizovanih radionica, deca i odrasli pokazat će na delu svoje talente u čemu im svesrdnu pomoć pružaju vaspitači i defektolozi koji sa njima rade svakodnevno. Cilj je da napravimo taj neki inkluzivni tip kampa gde bi prosto svi mladi i deca sa smetnjama učestvovali podjednako ravnopravno sa decom iz redovne populacije. Posvećenost je iz godine u godinu sve veća, preko 100 učesnika tokom dana imamo. Radionice su šarenolike, imamo kreativne, imamo sportsko-takmičarske, rekreativne, raznorazni talenti kao što ste videli. Tako da ja mislim da onako zadovoljavamo sve potrebe svih učesnika. Kamp su posjetili predstavnici Društva za borbu protiv šećerne bolesti Srbobrana i štićenicima udruženja Biser, merili nivo šećera u krvi i indeks telesne mase. Kampu su prisustvovali predstavnici srodnih udruženja iz Subotice, Žablja, Vrbasa i Odžaka. Eko kamp je počeo 26. jula i trajeće do 29. jula.